Neredi i blokade ulica tokom zasjedanja Skupštine i kamenice u njoj nakon glasanja. Epilog sinoćnje sjednice je nastavak blokade Ustavnog suda koji nema kvorum i smanjenje ovlasti predsjednika kod imenovanja mandatara. Nastavak je to političke krize u zemlji. Politička kriza u Crnoj Gori, po mom mišljenju, traje od 2020. godine. Znači, institucije su u krizi, a sve to trpe građani. Nakon što je kriza sinoć eskalirala tokom demonstracija, brojni međunarodni zvaničnici pozvali su domaće političare da omoguće punu funkcionalnost ključnih institucija. Uprkos brojnim pozivima ambasada zapadnih zemalja da politički akteri u Crnoj Gori postignu kompromis i pronađu rješenje za miran izlazak iz političke krize, nema naznaka da će se to desiti. Sudeći prema njihovim posljednjim porukama iz Skupštine, kriza bi mogla biti još i veća. Iz opozicijskog DPS-a predsjednika Mila Đukanovića su poručili kako je, nakon posljednjih odluka Skupštine, jedini način djelovanja van institucionalni. Ovdje u Crnoj Gori je sve moguće, ovdje više ne postoji pravni poredak. Posljedice krize prenose se i na evropske integracije zemlje. Evropski parlament je otkazao sjednicu Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropske unije i Crne Gore na koju se trebalo razgovarati o pristupnim pregovorima. Razlog je usvajanje spornih izmjena zakona o predsjedniku uprkos protivljenju Venecijanske komisije. Usvajanje amandmana od strane vladajuće većine direktan je izazov dugogodišnjim evropskim ambicijama Crne Gore, uključujući poštivanje ustavnosti i načela vladavine prava. Profesor na Fakultetu političkih nauka u Podgorici Zlatko Vujović smatra da vladajuća koalicija u Crnoj Gori ubrzano ide ka prekidu pristupnih pregovora s Evropskom unijom. To je nije ništa slučajno, nije to nikakva, da kažemo, nepromišljenost tih ljudi, već je to plan. Ja već mjesecima govorim da u Crnoj Gori ne postoji politička volja vladajuće koalicije za evropskim integracijama. Oni jednostavno žele da se to ukine. I ova naša vlast nije odbila, ali uradila sve i dalje radi da isprovocira Evropsku uniju da prekine proces evropske integracije. Crna Gora je u pregovorima o članstvu otvorila sva poglavlja. Do sada su zatvorena 3 poglavlja. Međutim, zbog zastoja u reformama, ova zemlja 5 godina nije napredovala budući da je posljednje poglavlje zatvorila 2017. Ranije je Crna Gora bila regionalni lider u evropskim integracijama, a sada se i u crnogorskoj javnosti sve više doživljava kao lider u stvaranju problema. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Podgorica.